Većina učenjaka kaže, uzvišeni Allah kaže fejda afadtu min Arafat, kada skrenete sa Arafata. I nije ograničeno danju ili noću. Pa čak i da kreneš i danju poslije podne, bio si, kažu, nije ograničeno. I došao je Urva ibn Mudarris, ashab. Urva ibn Mudarris. Došao je poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i kaže mu, Allahov poslaniče, kaže, ja sam došao, kaže, sa brda Taja. Kaže, izmorio sam svoju jahalicu. Izmorio sam svoju šta? Jahalicu. I ja sam, kaže, iscrpljen. Allahov poslaniče, kaže, nisam prošao ni pored jednog brda da nisam stajao na njemu. Kaže, imam li ja hađ? Pogledajte sahaba. On ne zna gdje treba stajati. Ne zna gdje treba boraviti. Danas ljudima je sve nacrtano. Imaš vodiča, vodite za ruku. Od mjesta do mjesta. Tako. Ali ljudi vole sve da mu se šta? Crta. Dođe nam u Zelifu, svi spavaju ljudi na zemlji. Vidje sve prostor. Kaže, okreće se, a kaže, a gdje ću ja? A gdje bi ti volio da reci? Tu gdje stojiš, samo prostreš i tu sjediš. Sjedeći zaspi, ako treba, ležeći, skupiš se, spavaš, kao sa ostali dunjalu što spava. Spavaš u iba. Oni idu gore planinariti negdje na preživljavanje nekakva, idu gore i spava da bi naučio kako će gore po šumama jest lišće i tako dalje. Ti si došao u ibade, tu ležeš tu gdje jesi, samo se, onako, ko da se od gume spustiš se i tu zaspiš. Gdje ću ja? Jel on tako da niko u krugu od 3 metra da mu se niko ne približava. Kaže Allahu poslanici, ja sam stojao, gdje sam prošao, ja sam stajao. Imam li ja hađ? Kaže mu poslanik sa osaname, kaže, ko bude sa nama klanjao ovaj namaz? Misli se na Muzdalifi sabah namaz. I kaže, ko bude pretudno stojao na Arefatu, danju ili noću. Njegov hađ je potpun. Danju ili noću. Ako nije dočekao noć, nego otišao danju, otišao posle ikindije, kako se spominjalo. Je li mu ispravno onda s odome hadisu? Jesu.